Nama je gost večeras Esmir Izmailović, on je docent doktor, znači doktorirao je. Zaista, u uvodnom rezimeu, ako može, da kažem samo, samo nešto, jedan interesantan detalj. Mi svi muslimani, posle 1400, sad će ovo i 50 godina, sa tugom u srcu nosimo period, odnosno život kad je živio Muhammed Ali sallallahu alejhi ve sellem, i sve bi dali na svijetu da smo bili u prilici da samo da smo trepnuli, eto da nam je makar u snovima doći u taj period. Možete misliti kako je bilo ashabima kad su bili počašćeni da budu u društvu Božih poslanika, kasnije i tabina, jer su tabini imali priliku da vide ashabe, pa da oni posebne svoje emocije iskazuju, onda kasnije tabi, tabini i tako dalje. Ja sam pročitao dosta hadisa u kojima Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže bit će to. Čak ima jedan interesantan, ja ću kada, ali neću detalje jer ću večeras stručnu tematiku ostaviti doktoru da on kaže, a meni je interesantno jer se sjećam da kaže ovako, kaže za učio je bila vezan, a nije bilo vreme na izdanu. A tamo je bilo, koliko se sjećam, vidiš je Allah vekbe, rešanje Muhammedu sva, ali nema haja lesala jer je haja lesa došta na namaz, i čime kad je stalo na Muhammedu Rasula, a sahabi kaže mi smo znali da se nešto događa tamo i tako. Sabrali smo se u džami, onda je on krenuo da priča šta će se sve dogoditi, i tamo kaže da je prošao namaz jedan, drugi, treći namaz, a on je objašnjavao sve šta će se dogoditi posle njegove smrti. Ono što je još specifično jeste što mi se nalazimo trenutno u jako, jako konfuznom stanju. Nema čovjeka da ne postavlja sebi pitanje da li je ispravno i da li je korektan odnos čovjekov u odnosu stvarnosti, društvene zajednice, porodice itd. Da li smo se mi, kako treba, postavili prema stvarnosti, onda čovjek traga za pitanjima šta bi Božji poslanik rekao za ovo, šta bi rekao za ovo, i neke stvari kažem i objašnjava. Doktor Esmir je objavio ovu knjigu, on neće da, ja sam ga zamolio da donese knjigu, ja ovu knjigu imam i čitavam je isto što i čitavam, ne znam, neku, nešto najdraže, jer stalno se posjećam, iako sam je pročitao dosta puta, stalno čitam neke jedne te iste hadise i ne mogu da vjerujem, evo samo ću jedan pročitati pa ćete vi vidjeti koliko je Božji poslanik unaprijed gledao. U toj pustinji, u tom kamenu koje je bio na hađu, ja sam bio dva put, ko nije, molim Allaha da mu otvori put, pa da i vi vidite, naše feri da kubod ove godine idemo, Allah dani u Kabul i sve vas upiše i da bude sve kako treba, ali samo ću izvidjeti prvi dio hadita da vi vidite koliko je naš dragi poslanik gledao unaprijed i šta nam je sve rekao. Ukoliko uzmete hadise, naučite dosta stvari. Večeras ćemo se baviti tematikom šta je Božji poslanik rekao sa sve o ovom vremenu i vremenu koji će doći. Pratite me kratko. Na kraju moga umeta će se pojaviti ljudi koji će putovati u sjedilima, stolicama, koja sliče jahalicama. Sa njima će dolaziti do predvrata mehđida. Ajme, reći da ovo nije auto. Neka ruku stavi nakon na srce da ovo nije auto. Sješćeš u stolicu i dođeš pred vrata. I stolici ćeš ući u džamiju i džamije ćeš opet sjeti u stolicu. Pa da nije Božji poslanik prije 1400 godina govorio o autima. A da vam ne pričam šta ćemo se večeras dotaći ako bude koji sve tema se prije. Doktor neće da prodaje ovu knjigu, ja sam ga ipak zamolio da tamo jedan paketić knjiga ostavi, knjiga je 10 maraka, ne apropo naših vođa, ovo je moja knjiga, imam 4 hadisa na ašte, ne dozvoljava mi to, nije mi dao izun, ali ja sam ga ipak zamolio da jedan kuticu tamo knjiga ostavi, ko hoće kupi 10 maraka, ali zaista opet me zamolio da to ne ispadne ništa negativno, nego sam ja zamolio ga da ko želi da ovu sebi knjigu stavi u svoju ličnu biblioteku, da pokažete ženama i djeci, jer je jako perfektno objasnio
vrijeme i pojave i ljude koji će se dopojaviti. Ima dosta toga, ja ću prepustiti doktoru, ja ću, eto, možda sebi malo i ja, pa ću kasnije u mobitel kucat ću, pa da kasnije pitam čega, pa da malo uporedim ako nije problem. Bujrum, živi zdrav bio i hvala ti što si došao ponovo večeras. Mi u principu ne ponavljamo muhabete s istim čovjekom, ali ova tema je zaista tražila da se ponavim i da, eto, večera se družimo u nekih sat, sat i po koliko budemo. Zaista se okoristite ovim i ponesite ibrete svojim kućama i kažem, ako kupi knjigu i čitavajte i želim vam sretno. Za 15 dana su ponovo muhabeti, ako Bog da, imat ćemo najrelevantnije temu, pošćanska medresa. To je jako, jako interesantna tema. Imali smo Alasar u Zenici, vjerujte, nekada davno, nismo ni svjesni šta smo imali. Za 15 dana, večeras Jesmir, hvala ti još jednom, selamim te i izvoli Bujrum. Aleikum selam wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul 'azim. Wa usalli salatan da'iman 'ala an-nabiyil mukhtar al-amin. Salawatu rabbi wa salamuhu 'alayhi wa 'ala man ittaba'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Wa usalli salatan da'iman 'ala shuhada'i Bosna wal Herceg wa khasatan 'ala shuhada'i Srebrenica. وَمَنْ تَبِعَهُمْ بِيَحْسَانٍ إِلَا يَوْمِ دِينٍ وَبَعْدِ. Zaista mi je čast i zadovoljstvo da vas večeras mogu poselamiti islamskim pozdravom. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. U ovom lijepom okruženju i ovom lijepom prigodom, naime kad me Hadžija Ismić prije, ne znam, mjesec dana ili 20 dana nazvao, on je specifično tražio ovu temu. Baš je to insistirao da ova tema bude. Ja obično volim kad god me pozovu da domaćin izabere o čemu će se govoriti. Ne da se pokaže koliko ja znam ili koliko sam ja spreman da govorim o nečemu, nego zbog toga što je možda najbolje i najsvrsishodnije govoriti o onome što je u datom trenutku nekome najinteresantnije. Ukoliko nekome pomognemo da shvati samo jednu stvar, smatrat ću da smo večerašnju misiju i večerašnje društvo zadovoljili, odnosno ispunili. Ako Bog da, u toku ove hefte imam još dva predavanja i baš su nekako specifično izabrali teme. U Vitezu su tražili da im govorim o obavezi svih nas spram pozivanju Allahovu dželešanuhu u vjeri. A onda odmah sutradan u mom visokom traže da omladni govorim na temu dove. Ovo u stvari govorim koliko su različita ljudska interesovanja. Jedne interesuje jedno, druge interesuje drugo i uvijek je to tako i to je prirodno. Prije nego što pređem na ovu temu koju evo Hadžija lijepo najavio i predstavio, ja zaista moram kazati dvije uvodne napomene. Prva napomena je da zaista ovo nije nikakva kurtoazija, nije nikakvo podilaženje. Ja sam inače čovjek koji je malo brz na jeziku. Kao takvog me znaju i često me osuđuju. Često nailazim na prijekore svakakvih, dakle, ljudi, da ne govorim, da ih ne imenujem. I zaista ne volim nikome podilaziti po bilo kojem osnovu, ali ono što vama želim ovdje večeras kazati, ako postoji udruženje u Zenici, a vi znate da ih ima desetine i vjerojatno stotine, s kojim bih se ja mogao identificirati, to je ovo udruženje. Ja vam zaista čestitam na ovome što vi radite. Zaista sam ponosan što mogu makar djelimično da se osjetim da sam dio vas. Ono što ste vi uradili, ono što ste vi predstavljali, nikad vam se na ovom svijetu nikom neće moći odužiti. Kad bi vam dali 101 zlatni ljiljan, kad bi vam neto isplaćivali po 10.000 eura mjesečno, kada bi vam ne znam šta drugo dali, neće vam se nikom moći odužiti na ovom svijetu za ono što ste vi uradili, što ste vi značili i ono što značite danas. I zbog toga zaista sam ponosan od prvog trenutka kad me i Hadžija i moj ahbab Samir, kad su me zovnili na onaj prvi muhabbet i prvo druženje, i kad sam došao tam i pojeo zajedno s vama one sendviće, dakle, od tada se u stvari zaista osjećam dijelom ovog udruženja. To je jedna napomena. Druga napomena koju moram da kažem jeste u stvari na što ću nakalemiti moj govor. Mi se nalazimo u prostoru muzeja. Nema direktora. Evo, bila je s nama sad jedna od djevojaka, žena, dakle kustosa koji ovdje radi. Muzeji su već historija. Historiju niko danas ne cijeni. Historija je danas zaboravljena. Mi danas živimo u jednoj instant civilizaciji.
Ali ovo je u punom značenju riječi instant. Šta to znači? Kakvu kahu mi pijemo? Kad ste zadnji puta, ja čestitam ako ima još neko kod kuće, ko fino uzme kahu pa je isprži u onom, znaš, ono isprži je fino, svi vi znate kako se prije pekla kahva, kako se pržila. Pa, jes, šiš, u šišu. Pa onda nakon toga da uzme onaj mlin ručni, pa je fino samelje, pa je onda fino zaspi. I onda je popije. Ja bi zaista volio takvu kahu popiti u Zenici. Ne ima toga. Nego hajmo sam jednu, kaže, brzu u snogu. Hajmo mi, kaže, samo jednu i sam ti zamuti, kaže, ima ona mučkalica brza i to je ta instant civilizacija kojoj mi u stvari prisustvujemo. Ne mora znači da je to primjer samo kahve. Uzmite primjer hrane. Danas je samo brza hrana u stvari hrana. Svi se brzo hranimo. Ima, vrlo su važni fast foodovi. Vrlo je važno uzeti nešto brzinski. I tako dalje. Uzmite napitke, gazirani napici. Uzmite, dakle, na koji način u stvari se mi svi tovimo. Ali nemojte samo gledati te materijalne segmente. Dakle, vi znate, danas ljudi samo hoće daj mi sad i ovdje. Ne briga ga ništa. Vidite, ovo nas okružuje historija. Njeg interesuje sam danas. Daj mi da danas uživam. To što će biti sutra, za 10 godina, što ćemo mi uništiti ovu civilizaciju, što ćemo mi uništiti prirodu, što ćemo mi uništiti, znate, ove globalne promjene, što ćete vidjeti da je poslanik sa selem nagovijestio i brojne zemljotrese, i tsunamije, i poremećaje klime, i tako dalje. Sve je to poslanik sa selem kao da je gledao, dakle, najavio da će u stvari se dogoditi. Ali nikog apsolutno za to danas ne briga. Vrlo je važno da mi uživamo u tome. To što će i naša djeca sutra, ne do Bog, dakle, imat traume, imat tumore, imat posljedice toga, vjerujte da to danas malo koga interesuje. Dakle, to je ta instant civilizacija. Ona nije samo u materijalnom. Vjerujte da je ona također u emotivnom. Danas živimo u vremenu kada u stvari postoji puno instant brakova. Instant ljubav. Daj mi je sad i ovdje. I to funkcioniše par mjeseci, par godina i onda se završava. Sve je instant. Daj mi sad i ovdje. Da se ne misli o posljedicama. Dragi Bog, u stvari hoće da mi mislimo o posljedicama. Ne postoji uživanje bez posljedica. Ne postoji griješenje bez posljedica. I to je izuzetno važna stvar. A nakon toga, dakle, zašto sam vam ovu napomenu morao kazati? Došli smo u doba kada, evo Hadžija je na početku to kazao, kada se pametan čovjek, kada se učen čovjek, teško može, vjerujte, snaći u današnjem društvu i današnjim okolnostima. Danas više ne znaš šta se dešava. Kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem već nagovijestio i rekao, doći će vrijeme kada će ubica ubijat, a neće znat što ubija. A ubijeni će biti ubijen, a neće znat što je ubijen. Prije to nije bilo tako. Prije, kada dođe do sukoba između dva i više ljudi, stojiš ti spram mene, ja spram tebe. Imaš ti mač, imam ja mač. Pa kom opanci, kom obojci. Danas on ti pošalje navodeću raketu, ne znam koliko, desetina ili stotina kilometara daleko, poubija sve živo i napravi doslovno, kaže, toliko i toliko ljudskih žrtava, toliko i toliko kolateralnih šteti. Dakle, zaista se je dogodilo to vrijeme. Dogodilo se je vrijeme da su ljudima isprani mozgovi do tog stepena, da ljudi ne znaju što radi. Jednostavno, vjerujte, ja mislim da ovi ljudi tamo na istoku što rade, ja mislim da oni ne znaju šta rade. I da im sam možemo činiti ovu, Bože dragi, oprosti im, oni zaista ne znaju šta rade. Ovo su totalno nesvjesni, izhavizani, ludi, izmanipulisani ljudi koji ne znaju šta rade. 2 miliona ubijenih, ranjenih i deportovanih je samo u Siriji. To je stravična činjenica. Stotine hiljada mrtvi, neki kažu da čak taj broj dostiže oko 1 milion, civila je u Iraku za proteklih 10 i nešto godina, dakle, okupacije i ovoga što se dešava. To su nevjerovatne stvari. Vjerujte, kaže poslanik sa selem, ja se sjećam jednog predavanja koje sam držao u Topčić polju, prije nego što su počeli, tek je počeo Irak da bude aktuelan. Ja sam tada u stvari naišao na ovi od hadisa koji su u stvari vjerodostojni. Pa sam onda pital su me, kaže, šta će biti poslije? Šta će, subhanallah, biti poslije? Rekao, poslanik alejhiselam je nagovijestio da će problemi iz Iraka, kako stoji u Muslimovoj predaji, problemi iz Iraka će prijeći u Siriju.
To je bilo otprilike 7 godina prije dešavanja u Siriji. To nije ništa zato što sam ja pametan. Čak šta više, ova knjiga, odnosno njeno prvo izdanje, u stvari izdato prije problema u Siriji. A ovdje se upravo navodi taj hadis, dakle u kome stoji poslanik sa selam da će Sirija doživjeti tu kataklizmu, dakle 2010. godine ovo izdanje. Dakle, da će zaista doći do takve kataklizme, da će doći do takvih poremećaja vrijednosti koje odnosno ubistava, genocida i svega onoga što se u stvari dešava. Da bi napravio uvod prije nego što konkretizujem večerašnju temu, moram da je tačno definišem. Naime, ja sam večerašnju temu naslovio poslanikov, ali i salatu selam, predskazanja, vid mu'džize. Vid mu'džize. Šta je mu'džiza? Mu'džiza je nešto nadnaravno. Nadnaravno. Ako bi mi uzeli sada, ne znam, ovaj sok ili čaj i prosuli ga, šta je potpuno prirodno? Da taj sok padne dole. Sila gravitacije radi svoje. Šta je nadnaravno? Nadnaravno bi bilo da taj sok stoji u vazduhu. Nadnaravno je nešto što um ne može da shvati, odnosno čemu se um divi i što ne može nikako da ponovi. Uzvišeni Bog je slao ljudskom rodu 124.000 Božijih poslanika i vjerovjesnika. 124.000 poslanika i vjerovjesnika. Nažalost, ona instant civilizacija ubjeđuje nas je da smo mi svrha svega. Mi smo tu, ništa nas ne briga šta je prije nas bilo. Vidite ove historije koja nas sad okružuje u ovom muzeju, ništa to ne važi, važimo samo mi sad i ovdje. Nit nas brigaju posljedice koje će doći poslije nas. Dakle, kod poslanika nije takav slučaj. Poslanici su slani svim narodima i svim vremenskim epohama. Uzvišeni Bog je svakom od Božijih poslanika davao mu'džize, davao nadnaravna djela da ljudi budu ubijeđeni da Bog ima i postoji. Da Bog ima i postoji. Sam nedavno u Kotor Varoši gore bio musafir, pa sam govorio da neće se dogoditi, vjerujte, niko od nas da će proživjeti dunjaluk, a da mu šeitan neće pokucat i kazat vjeruješ li u Boga. Ima li stvarno Bog? Jesu li stvarno šehidi, šehidi? Je li ovo pošteno, je li pravedno? I tako, 1001 pitanje. Je li poslanik bio takav? Nije li bio takav? Dakle, to su u potpunosti šeitanska djelovanja koja su nam nagoviještena, koja su u stvari prirodna posljedica njegovog djelovanja. Dakle, ovi Božji poslanici su dolazili, ostavljali svoje tragove, i njihove mu'džize su bile osjetilne, dakle bile su materijalne. Većina mu'džiza poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže Imam Sujuti, jeste bilo razumske prirode. Razumske prirodne. Dakle, gajru hisije, takozvano aklije. Šta to znači? Znači da o tim mu'džizama treba i danas da razmišljamo. Najveća mu'džiza poslanika alejhi salatu ve selam jeste Kur'an. Kur'an, braćo i sestre, nije da se uči mrtvim. Mi sam to dobro znamo. Hajmo učiti Kur'an mrtvim i to je super. Kur'an je Božja uputa meni i tebi, svakome od nas, kako da živi ovaj život. Čak šta više, vidjet ćete u stvari da Kur'an se dijeli u tri dijela. Jedna trećina Kur'ana govori o prošlosti. Druga trećina Kur'ana govori o sadašnjosti. I treća trećina Kur'ana govori o budućnosti. Govori šta nas čeka u kaburu. Dakle, šta nas čeka u kaburistanu, u mezaristanu, u ahiretistanu. Dakle, kad dođemo tamo, prava istina u stvari jeste tu. Dakle, to su tri trećine Kur'ana. Kada vidite sunnet poslanika alejhi salatu vesselam, ili ako hoćete čak, evo da konkretizujemo ovu temu, mu'džize poslanika alejhi salatu vesselam tiču se tri aspekta njegovog djelovanja. Jedna mu'džize poslanika alejhi salatu vesselam jeste da nas je on obavijestio u Kur'ani Kerimu i da nam je u stvari govorio, dakle, u svojim hadisima o ranijim narodima i poslanicima. Šta to znači? Recimo, ne znam da li znate, u Kur'anu se spominju poslanici i vjerovjesnici koji se čak ne spominju u Bibliji. U Kur'anu se više puta spominje Hazreti Marijema ili Hazreti Marija nego što se spominje u Bibliji. Ljudi to ne znaju.
Poslanik alejhi salatu vesselam doslovno, decidno nam govori o nastambinama, o historijskim artefaktima, o dakle nastambinama naroda koji su tačno dakle sada locirane 20., 19. i 18. stoljeću. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dakle donio je brojne arheološke nalaze, brojne informacije koje se tiču davne ljudske prošlosti. Koji su primjeri takvi prošli? Na primjer, poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori jednu činjenicu da je cijela Arabija da je bila u stvari nekada mokra, da je bila potopljena vodom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem čak u jednom hadisu kaže da je cijela zemlja bila potpuno potopljena, da je bila pod vodom. To nije potop u vrijeme Nuha alejhi salatu vesselam, nego prvo stvaranje zemlje kada je gospodar dakle stvorio zemlju, pa je nakon toga dakle bila vrela, pa je nakon toga gospodar stvorio vodu, pa onda nakon toga počeo. I koje je mjesto odakle je počelo u stvari topljenje te vode, odnosno isparavanje? Meka. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem decidno to kaže. Čak šta više, vulkanske erupcije koje su bile početne, dakle koje danas formiraju poznata Mekanska brda. I to različiti boja kao što je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio. Dakle, to je jedan segment nadnaravnosti koji nam govori o prošlosti. Drugi segment koji želim posebno da akcentiram, iako nije centralna tema večerašnjeg izlaganja, jeste onaj za vrijeme poslanikova života. Poslanik alejhi salatu ve sellem, ko je bio poslanik alejselam? Poslanik alejselam, bez ikakvog pretjerivanja, je najveći čovjek koji je ikada hodio ovim zemaljskim, dakle, svodom. Nikada veći čovjek od njega nije boravio. Zbog čega? Koji su nam dokazi? Najbrojnije ime danas na Dunjaluku jeste Muhammed. Poslanik alejselatu veselam kaže nam u jednom hadisu jedno također naučno otkriće koje mi danas znamo. Tada ga ljudi nisu razumijevali. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže kada sunce grane, jedan narod kaže granulo je sunce, izišlo je sunce, a kaže drugi narod, to jest na drugom kraju svijeta, kaže zašlo je sunce. Kao danas. Jednim je sunce izišlo, drugim je zašlo. Poslanik alejhi salatu ve selam je bio čovjek koji je bio potpuno nepismen. Čovjek koji nije znao ni čitat ni pisat. Svako od nas, evo večeras ovdje, zna čitati i pisat. Poslanik alejhi salatu vesselam je ostvario veći utjecaj na ljudski rod nego jedan drugi filozof, i jedan drugi ideolog, i jedan drugi reformator, bilo ko. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to učinio. Na koji način? Na koji način danas mi imamo 1.800.000.000 muslimana, odnosno sljedbenika Muhammeda alejhi salatu vesselama? Koliko danas imate Aristotelovaca? Koliko imate danas Platonovaca, Pitagorejaca, ovih ili onih? Nema ih puno uopće. Dakle, to su ideologije koje su ostale samo zapisane, ideje i filozofije koje su ostale samo zapisane u knjigama. Mi praktično živimo poslanikov alejhi salatu vesselam životopis. Mi praktično živimo njegove savjete. Treći aspekt njegovog života koji je nadnaravan jeste sljedeći. Evo, ja sam, alhamdulillah, došao sa svoje dvoje djece ovdje. Svako od vas je kod kuće bez beli ostavio nekoga. Imaju stvari koje mi volimo da se o nama pričaju. Ono što je hadžija na početku implicirao, znate, mi volimo o sebi pričat. Mi volimo pričat o svojim dobrim djelima. Ja sam uradio to, ja sam uradio to, ja sam ti valio, ja sam ti ovo i tako dalje. Ali imaju također stvari o kojim mi ne volimo pričat. Nit volimo da se o njima priča. Nit volimo da naše žene, da naša djeca, da naši prijatelji govore kako smo mi nekad bili hujali, kako smo bili nenaspavani, kako smo bili ljuti, kako smo bili grubi, kako smo... Dakle, to stvari koje obično ostaju i trebaju da ostanu unutar porodice. Evo vam primjer predsjednika Clintona. Kažu predsjednik Clinton po svim parametrima da je jedan od najvećih predsjednika Amerike. Ali vidjeli ste šta mu učini samo jedna afera. Afera za koju se zna. Zamislite koliko ih ima za koje se ne zna. S druge strane, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem doslovno kaže svojoj porodici, kaže svojoj djeci, kaže svojim ashabima, beligu anni. Šta to znači? Sve što čujete od mene, da sam rekao, da sam uradio, da sam prenio, sve to prenesite drugim ljudima. Sve prenesite drugim ljudima. Subhanallah. Enes ibn Malik, jedan istaknuti ashab, Allahov poslanik alejhi selam, bio je dijete
koje je majka dovela da služi poslanika alejhiselam. I kaže, služio sam Allahova poslanika alejhiselam 10 godina. Još moram napraviti jednu digresiju. Poslanik alejhiselatu vesselam nije dozvolio sam da njeg služi. Kaže Hazreti Aisha radijallahu ta'ala anha, znate kakav je bio pejgamber? E ovo mi nemamo. Ovog sunneta mi niko danas hama ne praktikuje. Ja prvi pa onda, ja mislim niko od nas. Kaže Hazreti Aisha, kada bi poslanik alejhiselam uđi u kuću, nije legao ko mi danas što legnemo. Nije se bavio besposlicama, nego kaže cijelo vrijeme dok je bio u kući pomagao porodci šta treba kome. Subhanallah. A kaže kad poradi po kući sve što treba uraditi po kući, kaže iziđe pa u komšiluku kome šta treba pomagati radi. Wa kana fi khidmati ahli. Subhanallah. To je istinski poslanik alejhiselatu vesselam. To je poslanik koji ide Židovu koji je bolestan obilazi ga. To je poslanik alejhiselatu vesselam koji, ne znam, životinju kada vidi da je oštećena, on se trudi da ju ispravi njezin hak. Tako dalje. Dakle, to je poslanik alejhiselatu vesselam od kojeg nam je prenesen njegov život. Naime, još za vrijeme njegove misije dogodila su se najveća čuda. Koja su ta čuda? On ih je sva nagovijestio. Još u vrijeme Mekke, poslanik alejhiselatu vesselam nagovještava da će muslimani biti protjerani iz Mekke i da će se ponovo vratiti u Meku kao pobjednici. Čak šta više, Kur'an je evidentirao ovo obećanje. U suri Inna fatahna leke fethan mubina, sura je mekanska. A osvojenje Mekke dešava se tek 10 godina poslije objavljivanja ovih kur'anskih ajeta. Gospodar kaže, vi ćete zaista ući u Meku kao pobjednici. I nećete obično ući. Kaže, neki od vas će obrijat glave skroz, to jeste doćete na hađ na taj način, a drugi ćete samo potkratiti kose. Uzvišeni stvoritelj je čak šta više ukazao na jednu činjenicu. Vi znate koji ste bili na hađu, ljepše je 3 puta muškarcu da obrije glavu, ženi da potkrati kosu koliko je, dakle, ova jagodica prsta. Ali poslanik se, dakle, Allah Đelešanu nas obavještava 10 godina unaprijed, da će uvijek biti ljudi koji zna šta je bolje, ali neće to bolje. I to je potpuno legitimno. Dakle, to je potpuno legitimno. Također, gospodar svjetova je evidentirao u Kur'anu Kerimu još takvi događaj. Naprimjer, poznati događaj bitke između Rima i Perzije, odnosno Bizanta s jedne strane, dakle, kao zapadnog rimskog carstva, i dakle, odnosno istočnog rimskog carstva, ali zapadnog u odnosu na islam i muslimane, i istočnog carstva, to jeste Perzije. Pa početak sure Rum govori o tom njihovom sukobu. Dakle, historijski događaj. Gulibet Rum fi ednel ardi, vahum min ba'di galebihim se jaglibun. Dakle, Allah Đelešanu opisuje, kaže, zaista dogodila se velika bitka i kaže, poraženi su Bizantinci. Naučna istina, historijska istina, arheološka istina. I muslimani su bili potišteni zbog toga što su kršćani bili poraženi. Obratite pažnju na ovu činjenicu. Zašto? Pa zbog toga što su kršćani bliži muslimanima nego što su to ateisti, nego što su to vatropoklonici kakvi dolaze iz Persije. I muslimani su bili potišteni rad te činjenice. A onda Allah Đelešanu daje im radosnu vijest, kaže, ne sikirajte se, oni će nakon par godina ojačat, pa će oni biti pobjednici. Doće ponovo do jedne velike bitke i kaže, oni će pobjediti. Znam ste kako se osjećali tadašnji Arapi? Oni su sam čekali kad se dogodi ta bitka. I smijavali se do trenutka te bitke. Kada se ta bitka dogodila, svi su istog trenutka učutali. Imate na stotine primjera u životopisu poslanika alejhiselatu vesselam ovakav. Ja ću samo još jedan, ako dozvolite. Naime, perzijski car poslao je 2 najsposobnija vojnika, 2 asasina, 2 ubica, dvojicu najsposobnijih ubica poslao u Medinu, ovo je događaj koji se malo zna, da se ubije poslanik alejhiselatu vesselam. I dolaze oni. Poslanik alejhiselatu vesselam zna što su mu došli. On ih dočekuje ovako, dakle, priča s njima, nije ih htio ubiti. Dakle, on je njih prokužio, Bog mu objavio šta se dešava i stavio ih preda se. I rekao im, uz pomoć prevodioca, kaže, oni kad su mu rekli, kaže, oni su prvo se izgubili da on sve zna zbog čega. A kaže, oni im sa osmijehom kaže ovako. Kaže, vratite se sad u tu pokrajinu odakle ste došli. Kaže, dok dođete tamo, kaže, vaš car će biti ubijen. Kako će biti naš car ubijen? Pa on nas poslao da tebe ubijemo, subhanu.
Kaže, dok dođete tamo, dakle radilo se o par dana jahanja konjom, kaže, dok dođete tamo, vaš car će biti ubijen. Čak poslanik sa selem opisuje ko će ga ubiti. Kaže, ubit će ga njegov sin. I kaže, dok vi dođete do tog mjesta, namjesniku će stići već pismo da ga je sin ubio zbog toga i da je sin preuzeo vlast. Kaže, ovi ljudi šta će? Dakle, svakako su već bili razoružani, vrate se tamo u tu pokrajinu, kad gle čuda, sam što su došli, kaže, dobivaju vijest da je persijski car pogubljen. Koga je pogubio? Sin ga pogubio. Tada su istog trenutka oni rekli, ešhadu en la ilaha illallah, ešhadu enne Muhammeden abduhu wa rasul. Dakle, svi ashabi su se u ove stvari osvjedočili. Pa imate puno primjera koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio. Naprimjer, zamislite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem izlazi prije na dan, na poprište bitke. Evo vi koji ste bili u ratu, znate kako je to teško. Kako je teško ići u izvidnicu. Kako je teško zamišljati sutra da će tu neko ginit. Da će se tu gubiti dijelovi tijela. To je teško. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ide u izvidnicu i svojim najbližim ashabima pokazuje, kaže, pogledajte ovo mjesto. Kaže, ovdje će pogin taj i taj. Ode 10 metara dalje, kaže, na ovom mjestu tačno će pogin taj i taj. Imenom i prezimenom. Tačno identifikuje. Kažu ashabi koji su bili s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, kaže, kada smo došli tačno u korak gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da će neko pogin, tačno je poginuo. I tako dalje. Pa onda nakon toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nagovijestio da će umrijeti. Kaže Hazreti Fatimi, kaže, zaista ću ja evo kćeri brzo umrijeti. Pa kaže Hazreti Fatimi, svi znate tu predaju, možda ste je čuli. Hazreti Fatima se rasplakala. Kaže, dođi da ti još nešto kćeri šapnim. Kaže, ali ti ćeš, kaže, umrijeti za mnom za 6 mjeseci. Kaže, tada se ona nasmijala. Vidite, subhanallah, mi bi tada, jel, onda mi bi tek pošli plakati. Ali ona se raduje što će se babi svom priključiti. Hazreti Fatima, dakle, zaista prva umire od njegove porodice. Čak šta više, poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim suprugama kaže koja će prva od njih umrijeti. Čak kaže Hazreti Ebu Bekru, Hazreti Omeru, Hazreti Osmanu, Hazreti Aliji, Hazreti Huseinu i Hazreti Hasanu, kaže im kakve će njihove sudbine biti, odnosno kako će iskončati. Dakle, to su nevjerovatne stvari. Ashabi su duboko vjerovali u to. I ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su u stvari znali da je to zaista istina. Sve nas to upućuje na ovaj zadnji dio. A taj zadnji dio poslanikovi alejhi salatu vesselam predskazanja jeste za ono što će se dogoditi poslije njegove smrti. Svi ste čuli za poznati hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kopajući rov, kopajući hendek, kada su muslimani bili okruženi u 3 kilometra, okruženi sa 10.000 najsposobnijih boraca, kada je trebalo iskorijeniti islam i muslimane. Dakle, radilo se o par hiljada ashaba. Tada islam treba da padne. Tada poslanik treba da bude ubijen. Da svi budu iskorijenjeni. Poslanik sa selem tada zastao, umoran, stav u znoju. I nasmija se blago i kaže, zapamtite od mene ovo. Šta treba subhanallah zapamtiti? Šta treba prenijeti u ovim knjigama? Kaže poslanik sa selem, kaže, vi ćete muslimani osvojiti Istanbul. Tada Istanbul je bio centar svijeta. Ono što je danas New York, tada je bio Istanbul u vrijeme poslanika alejhi selam, odnosno Konstantinopolis. Poslanik sa selem kaže, zaista ćete muslimani osvojiti Konstantinopolis. A sahabima ništa nije jasno. Kako ćemo osvojiti Konstantinopolis, čovječe? Vidite ovdje, 10.000 nas vojnika okružili, čekamo kad će nam glave podrubljivati, tako da. Čak dalje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom hadisu, odnosno u drugim rivajetima također govori, kaže, a također će to osvojiti Rim. E, ovaj je sad hadis, odnosno dio hadisa teško razumije. Kako ga ulema tumači? Znate li koliko ima muslimana u Italiji? Ne znate. Preko milion. Znate koliko ima džamija u Italiji? Nekoliko hiljada. Znate da u Rimu ima džamija? Da muslimani normalno klanjaju? Da se islam širi nevjerovatnom brzinom u Italiji, dakle u svim talijanskim gradovima, u svim evropskim gradovima? Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je, dakle, neće biti vojno osvajanje, kako kaže ulema, nego idejno. Dakle, ljudi će prihvatiti vrline islama. Ljudi će shvatiti da one istinske vrline islama koje su u Kur'anu i u vjerodostojnom sunnetu, da su to univerzalne vrijednosti ljudi. Kao danas što se je dogodilo, dakle, od istoka do zapada. Kada sam spomenuo onu 1.800.000.000 muslimana, imamo li hadis o tome? Imamo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, an Thauban radijallahu anhu, an an-nabi sallallahu alejhi ve sellem, kal, inna Allahe kad zawali al-arda. Seuban, Hazreti Seuban, bilježi jedan interesantan hadis. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doslovno ću ga prevesti. Kaže, zaista mi je gospodar sažeo zemlju. To jeste,
pokazao mi cijelu zemlju, mešarikaha wa magaribaha. Uzvišeni Allah je poslaniku alejselam pokazao istoke zemlje, dakle tamo od Japana, Kine, dakle oni iz zemalja izlazećeg sunca do zapada, wa mešarikaha, dakle do zapada. Faraeitu mulke ummeti, kaže poslanik sallam doslovno u ovoj predaji, kaže pa sam vidio da je imetak, vlasništvo moga ummeta doprlo do krajnjeg istoka i do krajnjeg zapada. Nije poslanik kazao muslimanske vojske će otići na istok i muslimanske vojske će otići na zapad. Jok. Najveće muslimanske nacije, poput Indonezije, poput Malezije, poput Filipina i drugih, nikad muslimanske vojske nisu došle do tamo. Treba to da znamo. Nikada muslimanske vojske u najmnogoljudnije muslimanske zemlje nisu došle. Nego islam došao putem trgovaca na najmiroljubiji mogući način. Kada su ljudi vidjeli kako su muslimani pošteni, kako su muslimani obrazovani, kako su muslimani skromni, kako su muslimani učtivi, tada su ljudi izrazili želju da budu poput muslimana. Danas, nažalost, te vrijednosti mi ne možemo pokazati svijetu. Danas mi muslimani se i bratimo šta muslimani rade muslimanima. Kako muslimani ubijaju muslimane. Kako muslimani istjeruju muslimane iz vjere. Kako su muslimani nepismeni. Kako imamo ogromne probleme socijalne nepravde, društvenih nepravdi u muslimanskim društvima. Dakle, to su činjenice koje u potpunosti odudaraju od ovog što sam spomenuo. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugim hadisima također nagovještava da neće biti, slušajte doslovno hadis, kaže pred sudnji dan ili pred zeman, pred sudnji, to je ovo vrijeme. Koliko će biti još generacija poslije nas, ne znamo. Ali znamo da je ovo zadnji period zemlje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže u zadnjem periodu zemlje neće biti kuće na dunjaluku, a da se neće o islamu pričati u njoj. Subhanallah. Šta je to do CNN? Šta je to do vijesti o islamu i muslimanima? 90% tih vijesti je zlonamjerno. Vjerujte mi. Nas muslimane danas predstavljaju ljudi koji veze nemaju sa islamom i muslimanima. Da Allah sačuva. To je 0,001% muslimana. Mi ne kažemo da oni nisu muslimani. To su ljudi, ne znamo ni ko su, ne znamo ni šta su, ne znamo ko stoji iza njih, koji plaća. Čisto tek tako ovi ljudi koji su bahnuli, osnovali svoje države i tako dalje. Dakle, mi se sad samo ibretimo ko su ti ljudi koji ubijaju i muslimana i nemuslimana. Dakle, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori u stvari o ovom periodu u kojem mi svi živimo. Dakle, možemo se osvjedočiti da je zaista ovo vrijeme došlo, dakle, na koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazao. Naravno, ima tu i mnogi drugi stvari, na primjer negativnosti, na primjer negativnih segmenata. Na primjer, poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da će se nemoral proširiti toliko da će ga svi činiti. Subhanallah. Danas svi činimo, da prostite, nemoral. Svi činimo nemoral. Bilo da ga čine usta, pa jezikom se priča o nemoralu. Bilo da ga čine oči, bilo da ga čine uši, bilo da ga čini čitavo tijelo. Dakle, nemoral je zastupljen. I uglavnom se o nemoralu priča. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ko ne bude od omladine činio nemoral, priželjkivat će nemoral da čini. Danas imamo situaciju kada je sistem društvenih vrijednosti apsolutno poremećen. Ono što je bila vrijednost prije 50 godina, danas je u potpunosti postalo bezvrijedno. Vrijednosti poput prijateljstva, vrijednosti poput odanosti, lojalnosti, ne znam, bračnih zavjeta, ne znam, bilo koje stvari, uzmite, vidjet ćete da to danas skoro ne postoji. Čak šta više, rodbina. Pojam rodbini danas i prije 30 godina sociološki nije isti. Prije 30 godina rodbina je puno više značila nego što danas u stvari znači. Uzmite, na primjer, ranije narode. Šta je značio brat bratu? Brat je radi brata davao život. Danas brat brata u kabur strpava. Brat bratu neće da bude žiran. Brat bratu ne vjeruje. Brat s bratom se ne može i tako dalje. Dakle, apsolutni poremećaj društvenih vrijednosti. Dakle, sve su to segmenti na koje nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio
Dakle, u svojim brojnim, dakle, hadisima. Rekao sam, ja sam u ovoj knjizi, evo, koju je Hadžija insistirao da na neki način, dakle, tematizujem, 40 identificirao događaja, 40 stvari koje su meni bile interesantne. Naprimjer, meni je bilo šokantno da je poslanik sa selam govorio o devalvaciji iračkog dinara. To je šokantno meni bilo. Da je govorio o bezvrijednosti, recimo, sirijske ekonomije. Znaš, da je poslanik sa selam, recimo, nagovijestio, doslovno u hadisu, nagovijestio da će kaže, zemlja izbaciti crno zlato. Dakle, poslanik sa selam nagovijestio naftu. Čak šta više, poslanik sa selam je nagovijestio da muslimani neće ubirati direktne plodove te nafti. Ne kaže, je tikum širaren nas. Kaže, doći će vam najgori manipulatori koji će od vas uzeti ta bogatstva i on će ih eksploatisati. I zaista, danas najmanji, hajde da kažemo, najmanji procenat zarade od nafte, od tog crnog zlata imaju muslimani. A najveći i neke druge kompanije. Vi znate, nažalost, u svim ovim ratovima koji mi prisustvujemo, glavni interes jeste nafta. Jeste to crno zlato. Nažalost. Dakle, to je činjenica. Da je Allahu poslanik sa selam, dakle, sve ove stvari nagovijestio i puno još toga. Ja sam već, dakle, pretjerao, bio sam rekao maksimalno 30 minuta, već sam 40 minuta. Ja ostavim raspoložen, dakle, da razgovaramo još na ovu temu koliko imate. Molim Allaha Đalešanuhu da izvučemo pouku iz ovoga što je kazano, da zaista shvatimo da je poslanik sa selam, da nije bio obični čovjek, da je poslanik zaista poslanik, da ga je Bog odabrao, da ga je Bog zadužio poslanicom, da dostavi Kur'an, da dostavi Islam i da je na nama sad hoćemo li nećemo. Vjerujte, svako od nas bira. Nikog Bog neće strpati ni u džennet ni u džehennem. Svako od nas bira i džennet i džehennem. Svako od nas bira i džennet i džehennem. Dakle, završit ću sa hadisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome kaže pametna je ona osoba koja kontroliše svoju dušu. Danas ne govorimo uopće o duši. Mi sam govorimo o tijelu. Govorimo o fizičkom tijelu. Govorimo o bicepsima, tricepsima, ne znam, trbušnim mišićima, kaloričnim vrijednostima hrane i tako dalje. Niko ne govori o vrijednostima duše. Niko ne govori o plemenitosti, o iskrenitosti. Danas je iskrenost totalno devalvirana. To se uopšte ne cijeni. Danas, ako si iskren, ti si jednak budali. Dakle, poslanik sa selem kaže ko bude kontrolisao svoju dušu, men dane nefse, wa amila lima ba'dal maut, i ko bude radio poslije svoje smrti. Dakle, poslanik alejhiselatu vesselam došao je s najvećom istinom koja glasi da ćemo svi mi umrijeti i da ćemo svi doći pred Boga i da valja odgovarati pred Boga za sve ono što smo uradili na osnovu svojih izbora. Molim Allaha dželle šanuhu da naši izbori budu uvijek ka hajru i ka onom što je najbolje, da ove stvari stalno izučavamo, stalno o njima razmišljamo, uzimajući pouku da naš iman, naše vjerovanje u Allaha dželle šanuhu bude što jače, što bliže Allahu dželle šanuhu i da ovaj dunjalučki život proživimo u njegovom zadovoljstvu. Ekulu kavli hada, vestagfirullahi li velekum, festagfiru, innehu huvel gafurur rahim.